Turska ne može da prekine odnose sa Rusijom, da prekine ruski gas. To je strateško pitanje, rekao je predsjednik zemlje Recep Tayyip Erdogan. Imamo kontakte sa obe strane, Rusijom i Ukrajinom. Sa Rusijom imamo projekat atomske centrale Akuju. Naredne godine ćemo završiti taj projekat, otvorit ćemo ga. To je za nas veoma ozbiljan izvor. Dobijamo 50% gasa iz Rusije. To je za nas strateško pitanje. To su za nas strateški odnosi. Ne možemo odustati od njih, ne možemo ih prekinuti, rekao je Erdogan na susretu sa predstavnicima turske omladine u Ankari. Mi vodimo uravnoteženu politiku i prema Rusiji i prema Ukrajini. Nemamo nameru da prekidamo kontakte ni sa Putinom niti sa Zelenskim, dodao je turski lider. Prema njegovim rečima, on namerava da nastavi telefonsku diplomatiju sa Putinom i Zelenskim o situaciji u Ukrajini.